Evropa je poludela. Ona stalno svojim odlukama doliva ulje na vatru i podstiče eskalaciju, dok Sjedinjene Američke Države polaze od svojih pragmatičnih interesa i pokušavaju da unište viševekovnog neprijatelja oličenog u Rusiji, izjavio je zamjenik predsjednika Saveta za bezbednost Dmitrij Medvedev. Prema rečima Medvedeva, kijevski režim korejskim modelom rešavanja krize testira javno mnjenje po pitanju podele zemlje. Počeli su da testiraju svoje javno mnjenje o tome šta misle o podeli zemlje. Tako se pojavila 38. paralela. Kijevski režim tako testira javnost da li je spremna na takvu podelu zemlje, rekao je Medvedev i dodao da je taj model za Kijev bolji nego neki drugi. Podsjetimo, zvanični predstavnici Kijeva su ranije dopuštali mogućnost rešavanja ukrajinske krize po korejskom scenariju. Korejsko poluostrvo je formalno i dalje u ratu jer je Korejski rat koji je trajao od 1950. do 1953. godine završen potpisivanjem primirja, a ne mirovnog sporazuma. Demilitarizowana zona se pruža duž 38. paralele deleći poluostrvo na približno jednake delove. Medvedev smatra da bi ukrajinski konflikt mogao da potraje dugo, možda i decenijama. To je sukob koji će potrajati, verovatno decenijama. To je nova realnost, novi uslovi života. Dok je tamo takva vlast, bit će, na primjer, 3 godine primirja, 2 godine sukoba i onda će se sve ponoviti. Potrebno je uništiti samu prirodu nacističke vlasti u Kijevu, rekao je on. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.